pećini Hira od Džibrila učio. Ljepotama Islama ashabe podučio. Svako ko te slušao ljepotu je kušao. Riječima i djelima
Svako srce iskreno bit će uvijek ušano, samo srca iskrena Allahu su najdraža. Pravi mu'min sve to zna, osaburi kad treba, imao ili nemao, šukur kaže ja Allah. Koga Allah zavoli, iskušenje provjeri, da je vjernik iskreni, šta mu srce govori. Svi mi srce imamo, pretvarat se možemo, niko srce ne vidi, samo Allah jedini. Kad nam Allah zdravlje da i kada smo bolesni, kao Ejub pejgamber, dali smo mu zahvali. Iskušenja najveća Resuli su imali, pa kad kušnjak prestane, na seždu su padali. Koga Allah zavoli, iskušenje provjeri, da li je vjernik iskreni, šta mu srce govori. Svi mi srce imamo, pretvarat se možemo, niko srce ne vidi, samo Allah jedini. Iskušenje najveće Ibrahim pejgambera, kad je sina dobio u starosti velikoj. Iskušenje najteže Ibrahim pejgambera, kad mu Rab naređuje da svog sina žrtvuje. Koga Allah zavoli, iskušenje provjeri, da je vjernik iskreni, šta mu srce govori. Svi mi srce imamo, pretvarat se možemo, niko srce ne vidi, samo Allah jedini. Svako srce iskreno bit će uvijek ušano,
iskušenje provjeri, da li je vjernik iskreni, šta mu srce govori. Svi mi srce imamo, pretvarat se možemo, niko srce ne vidi, samo Allah jedini. Kad nam Allah zdravlje da i kada smo bolesni, kao Ejub pejgamber, da li smo mu zahvalni? Iskušenja najveća Resuli su imali, pa kad kušnja prestane, na seždu su padali. Koga Allah zavoli, iskušenje provjeri, da li je vjernik iskreni, šta mu srce govori. Svi mi srce imamo, pretvarat se možemo, niko srce ne vidi, samo Allah jedini. Iskušenje